U Luci kod Nevesinja obilježena je 31. godišnjica osnivanja druge lake pješadijske brigade Vojske Republike Srpske. Služen je pomen i odata počast za 211 poginulih boraca i 109 civila. Najmlađi pripadnik druge lake pješadijske brigade Snježan Glogovac kao 16-godišnji mladić 1992. godine obukao je uniformu i stao u odbranu Republike Srpske. Časno i junački se borio 4 godine. Nisam nigdje ustupio, niti ću ustupiti. Natjeralo me da budem u ratu zato što sam čuo od onoga rata da su dolazili jedan ustaša da vodi po 40 Srba u jamu da baca. Ali toga više neće biti, neka znaju, poručujem i danas s ovoga mjesta. Na borcima i oko Boračkog jezera polovinom aprila 1992. godine na liniji odbrane zajedno su bili i borci i civili. Ovo je brigada koja je bukvalno iznikla iz naroda, iznikla iz teritorijalne odbrane. Znači iznikla je iz nevolje. Brigada koja je pokrivala 70 km teritorije. Srbi iz Konjica dva puta su napuštali svoja imanja u junu 1992. i kolektivno u januaru 1996. godine. Dejton nam je teže pao nego sve ratišta koje smo ovdje po Hercegovini i dalje obašli. Odbranili smo svoja ognjišta, sve ogranili i jednom potpisom morali smo svi napustiti i raselili smo se po čitavom svijetu. I ova brigada je specifična po tome što nije praktično izgubila ni jedan pedalj svoje naše teritorije tokom rata od 1992. do 1995. godine. Međutim, nažalost, Dejtonskim mirovnim sporazumom linija fronta se značajno pomjerila na našu štetu, tako da na štetu Republike Srpske. Na mjestu gdje je prije 6 godina podignuto spomen obilježje stradalim pripadnicima druge lake pješadijske brigade, svake godine okupe se članovi njihovih porodica, saborci i prijatelji kako bi odali poštu za 316 poginulih boraca.